Usvajanjem izmene i dopuna Zakona o javnom informisanju 2014. godine započeto je sufinansiranje medijskih sadržaja na osnovu konkursa i mišljenja nezavisne komisije. Održavanjem debata u Pirotu, Novom Pazaru i Čajetini ove godine, predstavnici NUNS-a teže da zajedno sa građanima, predstavnicima civilnog društva, ustanova i medija konkretizuju teme koje bi trebalo da budu obuhvaćene lokalnim konkursima za sufinansiranje medijskih sadržaja za 2019. godinu. Vi znate da u Zakonu o javnom informisanju da su teme od javnog interesa dosta široko date. To jeste da je prvi put u zakonodavstvu medijskom u Srbiji definisan javni interes, ali je preširoko definisan. Dakle, zakon i ne treba da ulazi u preciziranje tih tema. On je dao široko oblasti, počeo od onog par excellence javnog interesa, to je objektivno pravovremeno nepristrasno informisanje u javnom interesu. To kao tema, priznat ćete, nije konkretna tema. Mi monitorujemo ceo proces od 2015. godine, od 1. januara kad je startovao. I neki naši zaključci su da se u mnogim lokalnim sredinama nisu se snašli nijedna od strana učesnica u procesu. Nisu se snašli ni lokalne samouprave, administracija, ne u svim, ali govorim da je bilo tih problema. Nisu se snašli ni medije, jer nekako nismo navikli da pišemo medijske projekte, da budemo do kraja korektni i otvoreni. I to je razumljivo. Iz godine u godinu mediji sve bolje rade projekte. NUNS je izabrao Pirot za lokalnu samoupravu koja će utvrđivanjem tema od javnog interesa biti primer dobre prakse za druge gradove i opštine u Srbiji. Bojan Ranđelović, pomoćnik gradonačelnika Pirota, kaže da Pirot ima dobru saradnju sa svim novinarskim udruženjima. U 2016. godini smo imali odličnu saradnju sa koalicijom nezavisnih medija i udruženja novinara iz Srbije, sa NUNS-om, UNS-om, sa ANEM-om i sa lokal presom i na osnovu njihovih sugestija smo izmenili konkurs, dopunili i sproveli na osnovu njihovih sugestija novi javni poziv i dokazali smo da smo privrženi kao grad Pirot poštovanju i primjeni zakonskih propisa o javnom informisanju, a takođe smo i dokazali da poštujemo udruženje iz oblasti medija. Naredna debata u Pirotu, na kojoj će biti precizirane teme od javnog interesa, trebalo bi da bude održana sredinom idućeg meseca. Za sufinansiranje medijskih sadržaja od 2008. do danas, grad Pirot izdvojio je 216 miliona dinara.